Poljoprivrednicima u Srbiji od 19. marta na raspolaganju su povoljni krediti za prolećnu setvu. To su subvencionisane pozajmice gde je kamata za žene, vlasnice gazdinstva i mlađe od 40 godina 1%, a za sve ostale 3%. Da bi neko podneo zahtev za kredit, uslov je da je gazdinstvo registrovano, a država dotira deo kamate kako bi pozajmica bila povoljna. Kako kažu u Ministarstvu poljoprivrede, korisnici mogu podneti zahtev za nabavku materijala za biljnu proizvodnju, kupovinu stoke, mehanizaciju, opremu i hranu za životinje. Maksimalni iznos sredstava koji u toku godine porodična poljoprivredna gazdinstva i preduzetnici mogu da ostvare je 6 miliona dinara, dok firme i zadruge mogu subvencionisanim kreditom da obezbede 18 miliona dinara. Period otplate kredita može biti od 1 godine do 1 do 3 ili od 3 do 5 godina. U slučaju da se korisnici opredele da kredit otplate u roku do godinu dana, odnosno od 1 do 3 godine, sa bankom se mogu dogovoriti da rate otplaćuju u mesečnim, tromesečnim, šestomesečnim ili godišnjim ratama. Kod nabavke goveda, svinja, ovaca i koza poljoprivrednici mogu da podignu kredit, ali moraju da osiguraju životinje. Prema objašnjenju ministarstva, zaključuje se polisa osiguranja u korist banke u slučaju uginuća, odnosno prinudnog klanja zbog bolesti ili nesrećnog slučaja, osiguravajuće društvo preuzima obavezu da izmiri ostatak duga banci. U slučaju da se opredele da period otplate bude od 3 do 5 godina, rate mogu isključivo biti šestomesečne. Posebne pogodnosti u pogledu niže kamatne stope imaju vlasnici poljoprivrednih gazdinstava koji su mlađi od 40 godina, žene i poljoprivrednici koji rade u područjima sa otežanim uslovima. Kreditom sa rokom otplate od 3 do 5 godina korisnici mogu nabaviti samo određene vrste mehanizacije i opreme i mogu da ostvare samo jedan zahtev tokom godine, kažu ministarstvu. Za razliku od maksimalnog iznosa mogu da ostvare pravo na subvencionisani kredit za nešto drugo, ali uz otplatu od godine do 3. Ukoliko se poljoprivrednici opredele da koriste kredit sa rokom otplate do 3 godine, mogu da ostvare pravo na mirovanje u otplati glavnice u periodu do godinu dana. Sredstva se odobravaju u dinarima i vraćaju u istoj valuti. Dobro bi bilo da se isplata 4.000 dinara po hektaru obavi u martu pred prolećnu setvu, a nije dobro što nema subvencija za gorivo. U ratarstvu se troši od 60 do 100 litara dizela po hektaru, što znači da je gorivo velika stavka za sve proizvođače. Ovako objašnjavaju iz Asocijacije poljoprivrednika. U ovom udruženju upozoravaju i na to da isplate namenjene poljoprivrednicima svake godine kasne, odnosno prebacuju se iz jedne u narednu godinu, zbog čega se najčešće pregovara samo o isplati duga za realizovanu proizvodnju, a manje o tome kako dalje poboljšati agrar. Ministar poljoprivrede poručuje da je veoma bitno napraviti sistem po kome bi subvencionisani dizel bio dostupan onima koji se zaista bave poljoprivredom i na tome ovih dana resorno ministarstvo i radi. Uredbom o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju 2018. godini, koja je objavljena 8. marta, za osnovne podsticaje za biljnu proizvodnju predviđeno je 7,85 milijuna dinara, a podnošenje zahteva Upravi za trezor počelo je 1. marta. Banke koje daju subvencionisane poljoprivredne kredite su Sberbanka, Erste, NLB, Prokredit banka, Banka Inteza, OTP, Kredit Agricole, Unikredit, Halk banka, Komercijalna i Banka Poštanska štedionica.